Pomoćnik predsjednika opštine Milorad Soldatović istakao je da u trenutku kada se svi neprincipijalno udružuju protiv predsjednika Srpske napredne stranke i premijera Aleksandra Vučića, grupa građana sa desetogodišnjim iskustvom rada na unapređenju OPOV-a daje snažnu podršku nastavku sprovođenja reformske politike koje za krajnji cilj ima stvaranje uređene i funkcionalne države i jačanje i ekonomsko osnaživanje lokalnih samouprava. Soldatović je naglasio da Srpska napredna stranka i premijer Aleksandar Vučić dosledno sprovode zacrtane programske ciljeve i pokazuju ozbiljnost i upornost na putu oporavka Srbije. S obzirom da male opštine, kakva je opština Opovo, i ne mogu da žive i opstane sa skromnim budžetom od 180 miliona, neophodno je, a to naše iskustvo i kaže, da moramo da se naslanjamo na pokrajinske i republičke institucije. To smo i do sada radili i naša ideja jeste da to i u budućnosti radimo. S obzirom na činjenicu da je veoma jasno ko će preuzeti i vlast i odgovornost za vođenje i pokrajine i republike u narednom periodu, svakako da smo prepoznali i mi Srpsku naprednu stranku kao stožera buduće vlasti i kao nekoga ko će brinuti i o opštini Opovo. U tom smislu, pored lokalne liste na kojoj ćemo se sami kandidovati, mi želimo da podržimo i tako ćemo i pozvati svoje birače da podrže pokrajinsku i republičku listu Srpske napredne stranke i premijera Vučića koji sprovodi svoje reforme. I u ovo vreme kada se svi udružuju na neki način protiv, ova mala lokalna politička opcija želi da pokaže i kaže da može i samostalno, dostojanstveno da se vodi politika u domenu i ingerencijama u kojima i jeste. Predsednik opštine Opovo Miloš Markovi iz redova SNS-a naglasio da ova stranka i grupa građana Milorad Soldatović uspešno sarađuju u vođenju opštine i ističe da će se ta saradnja u interesu građana i Opova nastaviti i posle izbora. U ime opštinskog odbora Srpske napredne stranke Opovo i u moje lično ime izražavam veliko zadovoljstvo što je jedna respektabilna lokalna politička grupacija kao grupa građana Milorad Soldatović prepoznala rad i energiju premijera Aleksandra Vučića i što će podržati listu Srpske napredne stranke na predstojećim pokrajinskim republičkim izborima i što je prepoznala njegovu borbu za jednu bolju Srbiju i jedne jake lokalne samouprave. Srpska napredna stranka i grupa građana Milorad Soldatović imaju slične programske ciljeve na lokalu i zajedno mogu da učine da opština Opovo u narednom periodu bude jedna bolja i prosperitetnija opština. Milorad Soldatović je istakao da se ova grupa građana nikada nije vodila ideologijom, već personalnim idejama. Ono što ih je podstaklo da podrže Srpsku naprednu stranku su energija i ideje premijera Vučića.